Emisija Zavičaj, duša krajine. Na telefonskoj liniji je predsjednik Vlade Republike Srpske Krajine u progonstvu, gospodin Milorad Buha. Dobar vam dan. Dobar dan. Gospodine predsjedniče Vlade, sutra je svjetski dan izbjeglica. Nema bolje prilike da skrenemo pažnju na izbjegličku krizu kroz koju već više od 2 decenije prolaze prognani Srbi iz Krajine. Kakve su vaše poruke tim povodom? Nazire li se kraj? Kako žive prognani krajišnici? Hoće li biti pravde za Krajinu i krajišnike i kako da je ostvarimo? U ovom koloritu pitanja krenut ćemo redom. Naime, ova kriza, izbjeglička kriza na prostorima bivše SFRJ traje predugo. Imali smo i do sada puno kriza tog karaktera, međutim ovo je najduža, najtragičnija i najpogubnija po interese Srba sa prostora bivše SFRJ. Znači u tom vremenskom periodu ovih 25, 6, 7 godina od kako je krenulo rastakanje bivše SFRJ na prostore sadašnje Republike Srbije svelo se preko 600.000 izbjeglica. Daleko veći je broj izbjeglica, ali ono što zvanični podaci koji su prikupljali republički organi Republike Srbije, to je zvanično nešto preko 600.000, međutim znamo da je izbjeglički korpus krenuo i pre 90. godine, 90. i tako dalje, kada državni organi Republike Srbije nisu provodili postupak izbjegličkog priznanja statusa, nego su kroz razne administrativne postupke dodeljivali tim izbjeglicama lične karte, državljanstvo i tako dalje. Znači, broj se kreće po nekim evidencijama koje ima vlada gotovo 1 milion. Šta reći o izbjegličkom korpusu? Izbjeglički korpus živi u najtežim ekonomskim, finansijskim i socijalnim uslovima. Katastrofalno je stanje toga korpusa, posebno uvažavajući činjenicu da je imovina koju su Srbi imali na prostoru Republike Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, pa i drugih republika, manje više oduzeta Srbima, oduzeta su im razna imovinska prava, socijalna prava i tako dalje. Mi moramo da se kao izbjeglički korpus zahvalimo organima Republike Srbije za prijem. Međutim, ne možemo ostati na tome. Mi ne možemo prihvatiti činjenicu da naša imovina i naša imovinska prava su zamrznuta ili su nam oduzeta, uskraćena prava i plodouživanje za našom imovinom i da hladno posmatramo šta se dešava sa našom imovinom i imovinskim pravima. I moramo zameriti organima Republike Srbije od trenutka kad smo došli na ove prostore, što gotovo ništa ne čini da nam omogući povratak te imovine i imovinskih prava. Koji je pravni osnov za povratak te imovine? Raznovrstan je raznovrstan. Pre svega u nacionalnim pravima država iz koje smo isterani, kao i po međunarodnim pravilima i standardima koji nam faktički pravno omogućavaju da se ta imovina i imovinska prava vrate, ustupe i da uživamo nad imovinom čiji smo vlasnici. Kada govorimo o pravima, evo, možete i sami vidjeti kroz sredstva informisanja da se manje više o izbjeglicama govori samo kad je dan izbjeglica i o tome se ne govori. Kada govorimo o nacionalnim manjinama, ne prođe dan u medijima da se ne govori o njihovim pravima, standardima i tako dalje, a oko 1 milion ljudi koji su prošli kroz taj status niko ni jednu referenciju. Žalostno je stanje u kome se nalazi izbjeglička populacija, posebno što nemamo medije, nemamo sredstva informisanja preko kojih bi to mogli plasirati, tražiti i tako dalje. Začutala je zvanična politika, začutale su organizacije koje bi trebale da brinu o našim pravima, da ne govorimo o nevladinom sektoru koji finansira i zašto su uspostavljeni. Od njih ne možemo očekivati ništa, ali pozivamo sve savjesne, dobronamerne
građane, institucije, organizacije da nam pomogu. Izbjeglički korpus je u jako teškom ekonomskom i socijalnom stanju i neophodna je pomoć. Ekonomska, financijska i svaka druga podloga, imovinska podloga je u tuđim zemljama. Vratite nam, omogućite nam da uživamo onim što je stvarno vlasnički naše i što bi i po Božoj pravdi i po ljudskoj pravdi trebalo da pripada nama. Puno je toga satkano ovih 25 i više godina od našeg egzodusa, proterivanja, aneksije naših iskonskih teritorija i teško je sve to svesti u neki 5-6 minuta ovoga moga govora, ali evo jedan apel svim dobronamernim ljudima da nam pomognu da vratimo ono što nam iskonski pripada. Hvala vam puno, gospodine Buha, na učešću u emisiji Zavičaj, uz najbolju nadu da će zaista i biti odziva na ove vaše apele. Nadajmo se ipak da će i sami Krajišnici se organizovati na jedan valjan način i međusobno jedni drugima pomagati. Hvala vam puno na učešću. Hvala i vama. Svako dobro.